Izgradnja regionalnog centra za vanredne situacije je veoma značajan projekat koji je obuhvaćen i planom kapitalnih investicija. Prema rečima gradonačelnika Vranja, regionalni centar će se nalaziti između ekopumpe i Vranjske reke na parceli površine 1,2 hektara i imaće 3 sprata. Pored ovog objekta postojeće i objekti za civilnu zaštitu, preventivnu zaštitu, transport, objekat za upravljanje rizikom kao i sveobuhvatni operativni centar radi prikupljanja svih relevantnih podataka i informacija. Regionalni centar će imati sve neophodne kapacitete za reagovanje u slučaju vanrednih situacija i elementarnih nepogoda koje pogađaju region i samim tim doprineti boljim integrisanim upravljanjem sistemom zaštite i spasavanja. Iz samog centra bi se pokretale akcije u slučaju pružanja regionalne pomoći kod pojava različitih vrsta opasnosti i uspostavljala odgovarajuća koordinacija svih subjekata i snaga sistema zaštite i spasavanja. Realizacijom jednog ovako velikog projekta stvorit će se daleko bolji uslovi za reagovanje u vanrednim situacijama, smanjit će se vreme intervencije i omogućiti podrška susednim opštinama, istakao je zamenik načelnika sektora za vanredne situacije. Ono što hoću da istaknem kao činjenicu je da je primer grada Vranja, sve to primer, jer potreba za izgradnjom ovakvog regionalnog centra datira poodavno, a afirmacijom i izgradnjom koridora koji se proteže kroz Pčinjski upravni okrug, potrebe za izgradnju regionalnog centra postaju sve veće. Vranje predstavlja jedan prirodno čvorište, geostratiško u svakom smislu, pa i u pogledu zaštite i spasavanja ljudi i imovine sa aspekta elementarnih i drugih nepogoda. Dakle, ministarstvo u ovom smislu je, planirajući budžet za narednu i naredne 3 godine, prepoznalo potrebu izgradnje ovakvog regionalnog centra. Načelnik odeljenja za vanredne situacije zahvalio se gradonačelniku i nadležnim gradskim službama na agilnosti u pripremanju svih dokumenata za izgradnju regionalnog centra za vanredne situacije. Ovo je velika stvar za grad Vranje, za Pčinjski okrug i za ceo region. Jednostavno, ta informacija datira još iz pre skoro 7-8 godina. Na našu sreću, evo, došli smo do tog generalnog zaključka gde jednostavno dolazimo do te neke početne faze. Nadamo se da ćemo u 2018. godinu i početi sa izgradnjom ovakvog regionalnog centra koji će pre svega imati značaj i veliki uticaj za celu našu teritoriju, posebno za to brzo reagovanje i taj zlatni minut koji je stvarno u svetu i u Evropi prepoznatljiva. Izgradnja regionalnog centra za vanredne situacije počinje naredne i trajaće 3 godine.